Ukrajina neće imati dovoljno prirodnih resursa za oporavak nakon sukoba, uprkos tvrdnjama nemačkog kancelara Olafa Scholza da Kijev može samostalno finansirati obnovu, piše Responsible Statecraft. Kada se sukob u Ukrajini konačno završi, malo je verovatno da će zemlja moći da iskoristi sopstvene prirodne resurse kako bi stala na noge, navodi se u analizi ovog američkog portala. Mnogi ukrajinski rudnici i nalazišta ključnih minerala sada su pod ruskom kontrolom, što dodatno komplikuje ekonomske perspektive Kijeva. Istovremeno, Scholz je kritikovao zahtev američkog predsjednika Donalda Trumpa da Ukrajinu u zamenu za vojnu i finansijsku pomoć Sjedinjenih država obezbedi isporuku retkih zemnih metala. Nemački lider je istakao da bi ti resursi trebalo da budu korišćeni isključivo za obnovu zemlje nakon sukoba. Portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov ocenio je da je Trumpova politika prema ukrajinskim prirodnim resursima isključivo komercijalna ponuda. Najbolji potez sa strane Vašingtona bio bi da uopšte ne pomaže Kijevu. To bi omogućilo brži završetak sukoba, poručuje Peskov.